sačuvati i u narednom 4-godišnjem periodu. To znači da ćemo pojačati svoje napore na realizaciji naših programa i politike koja polazi prije svega od toga da postaknemo i obezbedimo nove dimenzije ekonomskog rasta Zvornika, posebno u privrednim subjektima gdje zato postoje posebni uslovi, a oni zaista postoje. Tu prije svega mislimo na Aluminu, u kojoj želimo narednim godinama vidjeti još mnogo više novih radnih mjesta, nove proizvode i novi rast koji će se mjeriti novim velikim finansijskim rezultatima. Također i druge privredne grane u Zvorniku treba da budu direktno posticane na način da se pomogne u dodatnim vidovima organizacije, podrške na izlasku na inostrana tržišta i jačanje njihove konkurentne sposobnosti da kao takvi mogu da se održe, a da istovremeno mogu i da se razvijaju. Također želimo snažnije povezivati još institucije Republike Srpske sa ovim gradom i omogućiti na taj način veći nivo posvećenosti zajedničkog rada sa lokalnom zajednicom u funkciji ostvarenja opšte politike Republike Srpske koju provodimo. Mi socijalisti ostajemo dosljedni svojim principima, to znači da se i dalje kroz sve te aktivnosti ekonomskog rasta ne smije izgubiti čovjek. Moramo ostati pažljivi i brinuti o tome da se razvijemo i dalje, brinući o socijalnim potrebama svoga stanovništva, brinući o tome da Republika Srpska i svaka opština se razvija kao zajednica koja će biti socijalno odgovorna, u kojoj će vladati socijalna pravda i visok nivo socijalne odgovornosti prema svakom čovjeku. Što se tiče Socijalističke partije, kakav rezultat ona očekuje u izbornoj jedinici 7? Svakako da će rezultat biti daleko veći i bolji nego što je bio prethodnih izbornih ciklusa, posebno više od prethodnog i pretprošlog lokalnog, zato što je vidljivo da na svim mjestima gdje organizujemo ovakve tribine je dobra posjećenost. Mi od ranije imamo rastuće članstvo i to samo potvrđuje da je Socijalistička partija brend koji žele ljudi žele sigurnost, žele taj osjećaj da dožive koji su nekada imali, najviše vjeruju socijalistima da možemo vratiti tu sigurnost i mi na tome radimo zajedno sa građanima.